اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونسأله الكرامة فيما بعد أن يغفر لنا ولجميع المسلمين، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا ليخرج من كان حيا ويحق القول للكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين، وخاصة منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعليه وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويجتنب رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء الدنيا والرحيما يا خير المسؤولين وخير المعطين. أما بعد فيا عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى واعلموا أن الله يقول بسم الله الرحمن الرحيم: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا أنفسكم. صدق الله العظيم. Evo, stupanjem u ovu novu hidžarsku godinu, naravno stupili smo i u njen prvi mjesec Muharram, koji je, kao što znate, jedan od 4 sveta mjesec Ešhurul Huruma. I neka od njegovih značenja su u stvari sačuvan, zabranjen i svet, što ukazuje na njegovu posebnu važnost. Mi smo ranije govorili koliko je vrijeme za čovjeka bitno i koliko čovjek u životu možda često puta ne razmišlja o vremenu. Ali u svakom slučaju, ako se analiziraju kuranski ajeti, vidjet ćete da na mnogo mjesta Allah u različitim formama govori o vremenu, spominje vrijeme kao opću kategoriju, spominje dan, spominje mjesec, spominje godinu, trenutak. A sve što Allah spominje u Koranu časnom, važno i vrijedno i treba na njega posebno vratiti važno, pa Allah Đelešanu u Koranu govori u jednom ajetu, kaže: broj mjeseci u Allaha je 12 prema Allahovoj knjizi od dana kada je nebesa i zemlju stvorio, a 4 su sveta. To je prava vjera. U njima ne griješite, kaže uzvišeni Allah Đelešanu. I Abdullah ibn Abbas smatra da je Allah Đelešanu upravo ova 4 mjeseca dao posebne počasti, zbog toga što se nagrade u njima uvećavaju, ali isto tako i time što se i grijesi, što su grijesi u njima učinjeni teži i opasniji. Jedan od učenjaka, tumačeći ovaj dio ajeta u kome Allah kaže u njima ne griješite, kaže: nepravda u svetim mjesecima je teži propust i veći grijeh od nepravde u drugim mjesecima, a nepravda je u svakom slučaju velika. Međutim, Allah kaže čini većim ono što on hoće. Allah kaže zabiri od svojih stvorenja odabrani, od meleka i ljudi odabrali poslanike, od govora je odabrao zikr, spominjanje Allaha, od sve zemlje odabrao je mjesto gdje se sežda njemu čini, od mjeseci odabrao Ramazan i sveti mjesec, od dana odabrao je petak, od noći Lejletul Kadr. Zato kaže on: i vi veličajte ono što Allah veličaje, razumni i pametni ljudi veličaju ono što Allah učini velikim i odabranim. Tako da ovaj mjesec u kome se nalazimo je vrijedan, posebno vrijedan i odabran mjesec i na njegovu vrijednost treba obratiti pažnju. U jednom hadisu Božji poslanik kaže: najbolji post poslije Ramazana je post mjeseca Muharrema, a najbolji namaz poslije farz namaza je noćni namaz. I Abbas kaže: nisam vidio poslanika alejhi selam da sa više želje posti neki dan od dana Ašure, koji je upravo 10. dan ovog mjeseca, i ovog glave mjeseca, misleći na mjesec Ramazan. U Muslimovoj zbirci hadisa nalazi se i hadis koji govori o tome da je post 10. dana mjeseca Muharrema, znači dan Ašure,
razlog ili uzrok praštanja grijeha ljudskih učinjenih u protekloj godini. Kaže da je neki čovjek upitao poslanika o postu Ašure, pa je poslanik rekao post Ašure je uzrokom praštanja grijeha koji se učinio u protekloj godini. Ovaj hadis bilježi Muslim. Ili u drugoj predaji da je Božji poslanik rekao doista smatram da će post dana Ašure biti iskup za učinjene grijehe u prethodnoj godini. Većina učenjaka smatra da se ovo odnosi mali grijehi i da su ovi trenutku ovi postovi koji se spominju, post dana Arefata iskup za 2 godine, post Ašure iskup za 1 godinu i tako dalje, da se na ovakav način ostvari iskupljenje od manjih pristupa koja čovjek učini u toku godine. Mi znamo da namaz do namaza, abdest do abdesta, Ramazan do Ramazana i ima mnogi predaje koji govore o tome da brišu te grijehe. Sredstvo za brisanje velikih grijeha koje čovjek počinje je teuba, iskreno pokajanje uzvišenom Allahu, priznanje grijeha i žal zbog tog grijeha koji je čovjek ranije učinio, te obećanje da će čovjek nastaviti boljim putem. Allah Đelešanu u Kur'anu kaže, reci o robovi moji koji ste na sebi ogriješili, ne gubite nadu Allahovu milost. Allah će sigurno oprostiti i on mnogo prašta i milostivlja. Stoga ovu priliku, između ostalih prilika i vremena, treba iskoristiti i za traženje iskrene teube za učenje grijeha. Post, naravno, sam po sebi ima veliku nagradu. Mimo ovog dana, mimo ovih vremena koja su pomenuta u autentičnim predajama poslanikovi. Znači, post je nešto za što je, kako stoji u hadijskoj kući, uzvišeni Allah rekao svako čovjekovo djelo pripada njemu, osim posta. Post je moj, kaže Allah uzvišeni, i ja za njega posebno nagrađujem. Vi znate da je, nakon što je nam stigao u Medinu, boravio tu, vidio da Židovi poste ovaj dan, Jevreji poste ovaj dan. Pa su ga i obavijestili ashabi da je to dan koji obilježavaju Židovi i kršćani. Poslanik alejhi selam je rekao da osim što smo mi bliži Musavu da to činimo, da postimo taj dan, rekao je u narednoj godini inšallah postićemo i 9. dan ili još jedan dan. Iz želje naravno da se razlikuje od sledbenika sve ciljem da se muslimanima svoj taj identitet koji ne treba da, znači pogotovo ibadete koji su nekada spadaju u ibadete ili su čvrsta ograda koja brani ibadete, da čovjek ne povodi se tuđim običajima što nažalost je prisutno kod nas i mogućnost da se da ti običaji nekada prijeđu u mnogo veće stvari, pa se nekada adet prijeđe i bude iznad ibadeta. Poslanik alejhi selam, kao što znate, zabranio da se klanja namaz u vrijeme kad sunce izlazi, zato što je bilo tada pripadnika, obožavatelja sunca koji su se klanjali suncu kad on izlazi. Kada bi se samo razlikovao ovaj poslanik alejhi selam zabranio da se u to vrijeme, u tom trenutku, da mi padamo na sežnju Gospodaru i želi da se ne poistovjećujemo sa nevjernicima. Također u Ebu Daudovom sunenu zabilježena jedna predaja da je jedan čovjek za vrijeme poslanika alejhi selam došao i rekao mu da zavjetovao se da zakolje nekoliko djeva na jednom mjestu koje se zvalo Uvane. Kad je došao poslanik da se konsultuje oko toga i alejhi selam prvo ga upitao da li je u predislamskom periodu tu bio neki kit. Nešto što su oni obožavali. On je rekao da nije. Pa kaže, da li je bila tu neka nemuslimanska svetovina? Pa on je rekao nije. I onda je poslanik alejhi selam rekao, ispuni svoj zakolje. Da je bilo što od ovoga bilo na tom mjestu da je činilo. Znači, ljudi su povodljivi. I možda bi mislili da zbog vrijednosti tog mjesta tu treba prinositi tu žrtvu. Poslanik ispitao ove stvari i onda mu je dozvolio da učini taj zavjet koji se zavjetovao. Jedna od važnijih dužnosti svakog muslimana je da čuva islamski adet, islamski običaje i da ih se pridržava i da se kloni nemuslimanskih običaja, bilo koje vrste oni bili. Jer poslanik alejhi selam je rekao razlikujte se od nevjernika. I to je za zajednicu muslimana izuzetno bitno, to je čuva jedinstvenom, kompaktnom,
samostalno, kaže Božji poslanik alejhi selam, ko ponaša neki narod, on pripada njemu. Ima kod nas adeta da se svetkovina drugih, pripadnika drugih svetvi, nažalost i kod nas, u našim običajima, u našoj tradiciji, u određenoj meri svetli, pa čak ljudi nekada neće raditi u neki dan nešto kupiti, kopati ili tako dalje, što nema nikakve osnove u islamu. Naravno, mi muslimani treba zadržati tih odredana, ovih adeta, ovih sunneta, ovoga što je ostalo iza poslanika i što je preporučeno i da izbjegavamo i pridržavamo običaja koje nisu uopšte naše. I onako, nažalost, mnogi muslimanci ne pridržavaju glavnih vjerskih propisa. Znači, nema kod nas, nažalost, vjerskog prastog prava smislu te riječi u kojoj Došanu govori da su muslimani braća, nema te istinske međusobne pomoći, pomaganja. Mnogi muslimani su obstali od imena islamskih imena sa lijepim islamskim značenjem. I naravno, ako se još budu primali običaje i osobine, onda je to moguće zajedno. U jednom hadisu koji bilježi Buhari Muslim, poslanik alejhi selam je rekao: slijedit ćete običaje naroda prije vas, pedalj po pedalj, lakat po lakat, sve dotle da kada bi oni ušli u Škirovu rupu i vi biste na njima zavukli. I vjerovatno, najbolji primjer između ostalih je nažalost slijeđenje drugih običaja u smislu proslavljanja, evo mi smo ovu svoju novu godinu i česku na dostojanstven način dalje. Je proslavljanje nove godine koja nije naš adet, koja ide u susret nama, koja, kako joj, u smislu ponašanja koje uvijek čini zovu drugih najluđa noć. To je nova godina koja, evo, nije od ovih naših adeta, koja je uvijek naše svijete, nije se pridržavaju mnogo više nego što se pridržavamo svojih ovih ibadeta i adeta. Kaže uzvišeni Allah Đelešanu, nisu slijepe oči pred srca od ljudima. I Kur'an nas uči da mi ovdje gdje treba da kažemo da to i kažemo. Rekom dinukom, to je din. Vama vaša, a meni moja i nama naša vjera. Ovdje to treba da se kaže. Naravno, postupiti suprotno je vrlo rizično po riječima Božjih poslanika, alejhi selam, jer kaže poslanik alejhi selam, ko se dobrovoljno pomiri s poniženjem, a ne bude prisilen na to, ne spada u naš redar. Kaže da su jedne prilike Hasana i Basre upitali u kur'anskom ajetu, kome Allah Đelešanu kaže zaista sav ponos pripada Allahu, njegovu poslaniku i mu'minima, i kažu oni muslimani su danas poniženi, obespravljeni, čini se zulom. Pa gdje je taj ponos? A kaže Hasan od Basri, ne pitaj gdje je ponos, nego pitaj gdje su vjernici, gdje su mu'mini. Allah će mi dati ponos, gdje bude vjernika, gdje bude istinskih mu'mina, Allah će uzdignuti tu zajednicu. I završit ćemo hadisom u kome Božji poslanik alejhi selam kaže: ne budite po svaku cijenu sa većinom govoreći, ako ljudi rade dobro i mi ćemo, a ako čine zlo i mi ćemo. Već budite odlučni, principijalni, kaže poslanik, pa ako ljudi čine dobro, činite ga i vi, a ako čini loše, vi ga ne činite. Molimo Allaha uzvišeno da nas pomogne, da nas osnaži, da rekli ovoj godini snage, da budemo bolji vjernici, da iskoristimo ove prilike koje se druže. Molimo Allaha da nas ovako uđemo.